Nakon 17 godina ukida se sajam inovacija i korporacija poznat kao Inokop. Godinama je Privredna komora, grad i preduzetnici ove sredine organizovali ovu sjajnu sajamsku manifestaciju. Rađeno je to posljednje godine u sklopu manifestacije Dana piva. Odbor Inokopa se oglasio da ove godine ne postoje materijalni niti drugi uslovi za organizaciju Inokopa. Prava šteta jer je manifestacija bila poprimila i međunarodni karakter. Počeo je otkup pšenice za potrebe državnih rezervi. Kao što je to iz Ministarstva za poljoprivredu najavljeno, cena ove pšenice je 18 dinara za 1 kilogram sa PDV-om. Poljoprivrednici su tražili otkup za ovu namenu 200.000 tona, a država će u ovom trenutku otkupiti samo 32.000 tona hlebnog zrna. Inače, kada je u pitanju cena pšenice, ona je danas kod otkupljivača uglavnom izjednačena i iznosi 17 dinara po 1 kilogramu. Odlukom Vlade Republike Srbije započeo je program ostvarivanja u obnovi i otvaranju 500 zemljoradničkih zadruga. Vlada je za ovu namenu izdvojila 25 miliona evra. Akcija je krenula sa juga Srbije i u Banatu ima zainteresovanih mesta za oživljavanje zadružnog sistema. Među prvima se javilo Banatsko Višnjićevo, gde je nerešen status poljoprivrednog preduzeća Branko Gleđa. Za sada je prioritet u ovom poduhvatu dat južnim delovima Republike Srbije. Kancelarija podružnice Nemačkog narodnog saveza u Zrenjaninu počeće sa radom u septembru mesecu. Grad Zrenjanin i ova podružnica radiće kako na razmeni kulturnih dobara, tako i na ekonomskoj saradnji. Ono što se ističe, to je mogućnost podnošenja prijave za obeštećenje za potomke stradalih u Drugom svetskom ratu, koja je predviđeno odlukom Nemačke vlade, a jednokratno iznosi 2500 evra. Sutra nas očekuje sunčano vreme, veoma toplo, temperatura do 33 stepena.